Ni loše vreme nije sprečilo delegaciju Fudbalskog saveza Srbije na čelu sa Branislavom Nedimovićem da poseti opštinu Vršac, selo Izbište i fudbalski klub Polet. Tom prilikom mladim fudbalerima uručeni su vredni pokloni u vidu sportske opreme. Predsednik fudbalskog kluba Polet, Igor Jovanov, izrazio je zahvalnost u ime kluba. Počasno mi smo što smo kao mali klub i kao malo mesto uspeli da ugostimo visoke zvaničnike Fudbalskog saveza Srbije. Mi smo u Fudbalskom klubu Polet Izbište u posljednje tri sezone akcent stavili na rad sa mlađim kategorijama i na unapređenje rada sa decom. Imamo 80 registrovanih fudbalera, što je za selo od 1300 stanovnika izuzetan uspeh. Oprema, naravno, imamo pet takmičarskih selekcija, opreme nikad dosta, tako da zahvaljujemo se Fudbalskom savezu Srbije, gradu Vršcu. Ovi na pomoći svakako znači će nam da unapredimo i do sadašnji kvalitetni rad. Inače, fudbalski klub Polet od 1933. godine okuplja mlade fudbalske talente Izbišta. Seniori ovog kluba takmiče se u drugoj južnobanatskoj ligi Istok, kaže Jovanov. Kadeti su na šampioni kadetske ligi Južnog Banata. Pioniri se takmiče u pionirskoj ligi Južnog Banata i zauzimaju visoko treće mesto, s obzirom da igramo sa dve godine mlađim dečacima od ulaznog godišta. Petlići su nam prvi u Ligi malih šampiona sa svim pobedama i imamo Filića, to je najmlađa selekcija koja igra samo prijateljske utakmice i koju ćemo od ove sezone uključiti u Minimaxi Ligu Vršca. Mladi fudbaleri bili su oduševljeni ovom posetom i vrednom donacijom Fudbalskog saveza. Podsjećamo, akcijom darivanja Fudbalski savez kreće pažnju na značaj klubova u manjim mestima, a nakon posete Izbištu nastavit će se obilaskom lokalnih fudbalskih klubova širom Vojvodine.